Danas se nalazimo u fabrici Fronius. Naša kompanija je već 7 godina partner sa kompanijom Fronius, koja proizvodi najbolje invertore u Evropi za upotrebu u solarnim elektranama. Pored toga što sa njima sarađujemo već 7 godina, danas smo imali prilike da vidimo svečano puštanje nove fabrike u rad, čime je Fronius sa prethodnih 3400 MW godišnje proizvodnje podigao svoju proizvodnju na preko 7000 MW. Očekuju se novi proizvodi, povećanje broja MPP trekera, veća efikasnost i naša kompanija će svakako nastaviti da koristi Froniusove proizvode u budućnosti i da njihove proizvode upotrebljava i u kućama, individualnim domaćinstvima, komercijalnim objektima, kao i na elektranama koje se montiraju na zemlji.